Promocija Daniel Žira svečano je počela juče promocijom filma Borba za Alžir u Kulturnom centru u Novom Pazaru. U toku dana alžirska delegacija posjetila je Kancelariju za razvoj nedovoljno razvijenih područja. Posebnu čast i zadovoljstvo nam čini da ste nam ukazali poštovanje time što ste omogućili da se dio proslave Dani alžirske kulture održava i u Sandžaku, odnosno u Novom Pazaru. I ovaj vaš dolazak i ovaj velikodušni gest da se Dani alžirske kulture održe u Novom Pazaru i vaš lični dolazak sa delegacijom ovde učvršćuje naše veze i otvara mogućnost za našu dalju saradnju Alžira i Srbije. Rekla bih da ste retki, ako ne možda i jedini ministar na svetu koji je zaslužio svoje mesto na funkciju koju obavlja. Novi Pazar može se ponositi vama, ali zaista mislim da to može i čitav Sandžak i čitava Srbija. Ono što ste vi uradili, a to je izgradnja univerziteta, ja sam potpuno zadivljena. I morate da dođete u Alžir i da mi upoznamo Alžirce sa činjenicom da postoji čovjek koji je napravio najlepši i najvredniji dar svom narodu. I ono što predlažem, to je da se vaš univerzitet, univerzitet koji ste vi izgradili, pobratimi sa jednim alžirskim univerzitetom ili ako ne sa univerzitetom, onda institutom, istraživačkom institucijom i da se na taj način razmenjuju studenti, bosnjaci iz Sandžaka koji bi provodili određeno vreme na studijama u Alžiru i obrnuto. Nakon prijema, ministar Ugljanin sa delegacijom Alžira obišao je kulturno-historijske spomenike u Novom Pazaru. Promocija Alžira nastavlja se bogatim kulturno-umjetničkim programom koji će se večeras, nakon Beograda, prikazivati u Novom Pazaru.